Kupovna moć građana Bosne i Hercegovine tri puta je manja od prosjeka u poređenju sa zemljama Evropske unije. Stoga i ne iznenađuje činjenica da je kupovina kvalitetnijih, a samim tim i skupljih životnih namirnica za neke građane Tuzlanskog kantona pravi luksuz. Prema podacima Kluba potrošača Tuzlanskog kantona, prosječna plata u realnom sektoru kod privatnih poslodavaca kreće se od 400 do 600 konvertibilnih maraka, što je ispod prosjeka neto plate u Federaciji Bosne i Hercegovine koja iznosi 830 konvertibilnih maraka. Za jednu četvoročlanu porodicu je da je potrebno od 400 do 600 maraka minimalno za hranu, za osnovne životne namirnice, znači bez ikakvog luksuza, bez ikakvih proizvoda koji se naravno nude u našim marketima. Ako se pri tome plate i komunalni računi, prosječnoj četvoročlanoj porodici u Tuzlanskom kantonu ne ostaje mnogo novca za kupovinu nove garderobe ili nekog uređaja za domaćinstvo. Zbog toga su građani najčešće prinuđeni da se oblače i obuvaju na kredit. U neku minimalnu ratu kredita koju sebi građani mogu da dozvoli, obuća, odjeća, frižideri, televizori, rashladni uređaji, šporeti, mašine za veš, sve se to uglavnom znači kupuje na kredit, plaćaju se naravno i kamate, ide se na neki minimalni trošak. Dubina džepa u mnogome diktira kupovnu moć stanovnika Tuzlanskog kantona, a shodno velikoj nezaposlenosti i sve češćim poskupljenjima kojima su izloženi njegovi stanovnici, mjesečna primanja trebala bi biti mnogo veća. Neki od njih smo upitali šta se danas u marketima može kupiti za 10 konvertibilnih maraka. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine stanovništva. Zavisi šta hoćeš ljep kupovati ili bundu ili meso. Ako ćeš meso, onda možeš kupiti 200 grama. Zavisi šta ko hoće. I recimo imaš ti ovdje prodavnicu piletine koja nije skupa, koja može čovjek i žena danas ručak napraviti. Dva člana mogu ručak napraviti za 10 maraka. Zavisi kako ko može napraviti, recimo obrok recimo za četvoročlanu porodicu za 10 maraka. Znači ono osnovno, mlijeko, hljeb, krompir, malo eto piletine, može se nešto napraviti za 10 maraka. Možete kupiti ono najosnovnije, na primjer 2 kg brašna, 2 mlijeka, jedno ulje i eto to je tu 10 maraka. Gotovo svi analitički podaci pokazuju da živimo ispod prosjeka u odnosu na stanovnike Evropske unije. Stoga oni se za razliku od nas ne mogu pohvaliti brojnim mađioničarskim trikovima. Kako napraviti ručak za četvoročlanu porodicu od 10 maraka ili kako kupiti novi LCD televizor, a da pri tome ne oštetite i onako skroman kućni budžet.